Američko vazduhoplovstvo je nakon lovaca pete generacije F-22 poslalo strateške bombardere B-1B Lancer u Japan. Grupa američkih strategijskih bombardera sletela je u vazdušnu bazu Misawa na severu ostrava Honshu. Bombarderi B-1B su iz baze Dies u Teksasu. Nije poznato gde će biti raspoređeni u Japanu. Nedavno je nekoliko sličnih strategijskih bombardera iz iste vazduhoplovne baze provelo nekoliko dana u Švedskoj. Bombarderi raspoređeni u Japanu treba da učestvuju u multinacionalnoj vojnoj vežbi Severna ivica 2023, koja će trajati do 21. jula. I istovremeno da pokažu Kini i Rusiji da Sjedinjene države kontrolišu situaciju širom sveta. Sjedinjene države imaju snažne i pouzdane strateške snage bombardera koje poboljšavaju bezbednost i stabilnost saveznika i partnera. Misije operativne grupe za bombardovanje omogućavaju posadama da održe visok nivo spremnosti i stručnosti, a takođe potvrđuju našu stalnu spremnost za napade širom sveta, navodi se u saopštenju ratnog vazduhoplovstva Sjedinjenih država. Trenutno u vazdušnoj bazi Kadena na Okinavi sa Aljaske su raspoređeni lovci F-22. Inače, od vazduhoplovne baze Misawa, u kojoj baziraju avioni B-1B Lancer, do ruskih Kurila ima samo 470 km.